Međunarodna saradnja gradova Bidgošća i Kragujevca traje već 6 godina kroz projekat za mlade koji je povezao učenike kragujevačkih škola sa vršnjacima iz Doma kulture broj 5 iz Bidgošća. U okviru zajedničkog programa pod nazivom Prijatelj bez granica, đaci su imali priliku da se upoznaju sa kulturnim, tradicionalnim, ali i svakodnevnim životom dva grada i dva naroda. Grad Kragujevac ostvaruje dobru međunarodnu obrazovnu saradnju. Ovo je jedan od primera, to je saradnja sa obrazovnim institucijama pobratimskog grada iz Bidgošća. Radi se zapravo o razmeni učenika. Prošle godine su naši učenici boravili 5 dana u Bidgošću i tamo su predstavljali svoja likovna stvaralaštva. To su učenici iz osnovne škole Milutin i Draginja Todorović, a sada imamo posetu delegacije iz obrazovne institucije iz Bidgošća, u kojoj naravno imamo jednu malo veću delegaciju, i kažem da je to dobro zbog toga što se deca upoznaju sa istorijom, kulturom i tradicijom naroda, poljskog naroda. Tokom posete Kragujevcu, mladi iz Bidgošća učestvovali su u likovnim radionicama, a za sutra je najavljeno otvaranje zajedničke izložbe radova. Organizovane su i muzičke radionice na kojima su učenici pripremali zajednički koncert zakazan za 28. novembar u Prvoj kragujevačkoj gimnaziji. Prijatelj bez granica 2 je kontinuacija saradnje Doma kulture broj 5 iz Bidgošća sa prosvetnim institucijama iz Kragujevca. Za 6 godina ostvarili smo 12 projekata u različitim formama. Bile su to izložbe kao i susreti mladih. Ovo je 5. put da se mladi sreću i zajedno učestvuju u umetničkim radionicama. Zajedno sa omladinskim horom Prve kragujevačke gimnazije, kao i sa orkestrom Kamerata Fjodorna, ako se ne varam, iz Poljske, u ovom divnom našoj saradnji, mislim, rezultat naše saradnje će sutra biti prikazan na našem koncertu. Mi ćemo izvesti nekoliko rodoljubivih pesama poljskog naroda i srpskog naroda na koncertu u Prvoj gimnaziji. Član Gradskog veća za obrazovanje, profesor dr. Nedeljko Manojlović, je na svečanom prijemu uručio zahvalnice grada Kragujevca za učešće u projektu.